Thank you very much. I give the floor to Mrs. Suica. Evo, trenutna kriza je zaista utjecala na situaciju u lokalnoj i regionalnoj samoupravi. S jedne strane, imaju problem u smanjenju prihoda, budući da središnje vlasti režu transfere i traže od lokalnih vlasti da doprinesu mjerama štednje, a s druge strane, moraju osigurati povećane zahtjeve za socijalnim uslugama. Zato mislim da je neophodno da se jedinice lokalne uprave i samouprave usmjere prema investicijama i to održivima i pametnima. Važno je da je odbor regija prihvatio ovaj prijedlog jednoglasno, velikom većinom, a isto tako i odbor za regionalni razvoj. Dakle, sve usmjeriti prema konkurentnosti, rastu i stvaranju radnih mjesta i omogućiti fleksibilnost sporazuma za stabilnost i gospodarski rast. Ne smiju lokalne i regionalne vlasti biti kažnjene zbog teškoća s kojima su se suočile države članice na nacionalnoj razini i zato se pridružujem onima koji se zalažu za pojednostavljivanje pravila i povećanu transparentnost u upravljanju strukturnim fondovima, time omogućujući bolju i bržu implementaciju projekata, pogotovo za Hrvatsku koja je evo, upravo se pridružila i koja je upravo na pragu korištenja fondova. Hvala lijepo. Thank you very much. Mr. Ferreira. Obrigado, Presidente. Este relatório reconhece a clara tendência para uma desigualdade regional crescente na União Europeia. Mas como aqui chegamos e o que é necessário fazer para inverter este caminho? Primeira questão, o aprofundamento